Tokom proteklih 5 godina Tuzlanski otvoreni centar realizovao je brojne projekte koji su imali za cilj unapređenje položaja LGBTIQ zajednice, prije svega promociju njihovih prava. Posebno im mnogo znači, kaže članica centra Dina Bajraktarević, to što imaju podršku nadležnih institucija, prije svega onih na gradskom nivou. Tuzlanski otvoreni centar radi znači, kontinuirano i sa institucijama, znači na zagovaranju prava LGBT osoba, ali i sa LGBT zajednicom u kontekstu njihovog osnaživanja. Znači radimo neke edukacije, radimo neformalna druženja, čisto da se ljudi upoznaju i da shvate da nisu sami, da su tu da pruže jednim drugim podršku. Za institucije znači zagovaramo prava LGBTQ osoba već zadnjih 5 godina i dobro je što smo naišli znači na stvarno podršku jednu ogromnu od institucija i što imamo znači sporazume o saradnji sa našim relevantnim institucijama koje znači žele da promijene svoje mehanizme i da se zapravo prilagode potrebama i problemima LGBT osobama kao jednoj specifičnoj populaciji koja živi u našoj lokalnoj zajednici. Na samim početcima Tuzlanski otvoreni centar nije imao svoje prostorije i podržavao ih je mali broj donatora, ali su imali jasnu viziju o tome šta žele postići, a to je stvoriti siguran i slobodan prostor za sve. U tome su, kaže Dina, uspjeli i veoma su ponosni na sve svoje projekte. Kad pogledamo sada, već imamo znači svoju kancelariju koja je bitno na glas u javnoj instituciji, gdje već imamo znači, neke projekte koji su dugoročni u smislu da traju duži niz godina, da smo prepoznati od strane i naših lokalnih donatora kao što je grad Tuzla, gdje moramo se pohvaliti da nas grad Tuzla od samog početka znači, podržava i od 2017. kad nas je prvi put podržao u organizaciji Merlinka festivala, mi smo ušli u historiju kao prva LGBT organizacija u Bosni i Hercegovini koja je podržana od jedne gradske institucije. Imamo i Fondaciju Tuzlanske zajednice koja je bila naš prvi donator i drago nam je što i dan danas imamo super saradnju s njima i dan danas znači, pišemo projekte i radimo zajedno na poboljšanju položaja LGBT i osoba. Tako da je dosta stvari koje se promijenilo na bolje. Svrha Dana otvorenih vrata jeste upoznati sve zainteresovane sa radom Tuzlanskog otvorenog centra. Sa realizacijom aktivnosti, napominju, nisu prestajali uprkos pandemiji, a brojne sadržaje, čiji će realizaciju uskladiti sa epidemiološkom situacijom, planiraju i za naredni period.